Na 40-ak štandova u centru sela Dojkinci biće predstavljena jela od darova netaknute prirode, krompira, pasulja, šumskih plodova. Biće dosta toga. Što se tiče akcenat manifestacije jeste na krompiru, jer on je na Staroj planini u Vrnju visoko fantastičan iz razloga što je naši plodovi se ne prskaju, odnosno možemo reći da su gotovo organski. Oko 40 štanda, imamo oko 33 iz Dojkinaca, a ove godine, hvala Bogu, imamo i posjetioce, odnosno naše prijatelje iz ostalih sela sa Stare planine, kao što su Kamenica, Rasovci, Brlog i tako. Cilj manifestacije je, kaže Veljković, i opstanak naroda na ovim prostorima. Manifestacija je takmičarskog karaktera. Mi smo hteli da, pogotovo naše žene koje su, da kažemo, vođe tih domaćinstva, one su one koje naše domaćinstva čuvaju, želi smo da ih podstaknemo sa nekim malim nagradama, pa je takmičarskog karaktera i onda imat ćemo takmičenje u najboljoj banici, može da bude sukana, može da bude razlačena, onda imamo interesantno jedno takmičenje, to je mi ga zovemo manđa, odnosno to je jedno jelo starinsko, na tradicionalni način se pravi, to naši domaćice recimo ga bukvalno ničega znaju da napravi jedno ukusno jelo, pa nije to samo jelo od krompira, nego može da bude od nekih korena i tako ostalih koprive. Biće organizovana i sportska takmičenja za decu i odrasle. Manifestacija počinje u 10 i trajeće do 17 sati. Svečano otvaranje je u podne. Organizator je mesna zajednica Dojkinci uz podršku turističke organizacije Pirot, sportskog centra i zadruge Damsko srce i održava se pod pokroviteljstvom grada Pirota.